Samo na ime zaostalih plata poslodavci u Republici Srpskoj radnicima duguju čak 800 miliona maraka, računica Entitetskog saveza sindikata. Zbog prećutne saglasnosti nadležnih, oko 300 miliona maraka pomenutog duga nikada neće biti isplaćeno, zato što su nesavjesna preduzeća ugašena. Sindikalci upozoravaju da je zakazala entitetska izvršna vlast. Vi ne možete ići na posao, raditi, ne dobiti platu. A da istovremeno taj gazda gradi i zgradu i vozi neko skupo auto i da to bude fancy lik u ovom gradu. U svakom smislu, rado viđe na manifestacijama, bilo vladinim, bilo nevladinim. Optužbe sindikalaca da vlada podržava bahatost nesavjesnih poslodavaca, odobravajući im čak i novčane podsticaje iz Ministarstva rada, odlučno demantuju. Oni poslodavci koji neuredno izvršavaju svoje obaveze ili ih uopšte ne izvršavaju prema državi, naravno i prema radnicima, ne mogu koristiti sredstva podsticaja. Evo, ja imam pokazatelj jedne firme koja je dužna 5.423.179,39 km u jednom preduzeću, a u drugom koje je skoro formirala negdje oko pola miliona. A to preduzeće ima reprogram. A to preduzeće je dobivalo i podsticaj. Poziv resornog ministra da javnosti saopšti i ime spornog preduzeća predsjednica Saveza sindikata je odbila uz obrazloženje da se plaši za svoju glavu. Nezvanično saznajemo da je riječ o drvoprerađivačkom preduzeću Budućnost, odnosno Nova Forma iz Šamca, čiji radnici i danas štrajkuju van proizvodnih hala zbog neisplaćenih plata.